Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jesenica za četvrtak 28. mart. Moje ime je Marija Nikolić. Ana Brnabić, predsednica vlade Srbije, sa ministrom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislavom Nedimovićem posetila je juče opštinu Rača, a prethodno je boravila u Kragujevcu. U Rači su dočekali brojni građani i domaćini čelnici Račanske lokalne samouprave Aleksandar Senić i Nenad Savković. Prisutni su bili i predsednici susednih opština Smederevske Palanke, Lapova, Velike Plane i Batočine. Premijerka je najpre obišla radove na izgradnji pogona za prikupljanje i plasman meda Saveza pčelarskih organizacija Srbije Naš med. Inače, Ana Brnabić je u junu prošle godine položila kamen temelja za ovaj objekat i očekuje se da svečano bude otvoren u julu tekuće godine. Premijerka je obišla i radove na izgradnji deonice regionalnog puta Rača-Lapovo, koji je veoma važan za spajanje ove šumadijske lokalne samouprave sa koridorom 10 i izlaskom na autoput. Iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod obaveštavaju građane da će u petak 29. marta bez urednog vodosnabdevanja biti stanovnici naselja Ringlov u Palanci u periodu od 8 do 16 časova. Nadležni iz ovog javnog preduzeća su saopštili da je razlog priključivanja potrošača na novu rekonstruisanu vodovodnu mrežu u ulici Đure Daničića, Kosmajskoj i delu Beogradske. Gvozdeni Presto stiže u Beograd kao deo akcije dobrovoljnog davanja krvi u susret finalne sezoni Igre prestola. Nakon Beograda u okviru akcije Doniraj krv za Presto, poklonima sa motivima iz Igre prestola će u periodu od 1. do 5. aprila biti nagrađeni najhrabriji i najbrži fanovi koji doniraju krv u još 10 gradova u Srbiji, među kojima je i Smederevska Palanka. Vesti iz sporta. Fudbaleri Palanačkog Partenona nastavili su prvenstvenu sezonu u trećoj fudbal ligi grupa Zapad. U 16. kolu Palančani su u hali osnovne škole Vuk Karadžić dočekali ekipu Kragujevca i pretrpeli 9. sezonski poraz. Kragujevčani su trijumfovali rezultatom 6:4. Meč sezone za košarkaše Palanačke mladosti u drugoj ligi Srbije. Utakmica u Lazarevcu protiv Kolubare direktno odlučuje plasmanu u elitnu košarkašku ligu Srbije. Mladost je treća na tabeli sa pobedom za ostatka u odnosu na Kolubaru, a druga pozicija vodi u prvoligaško društvo. Ovo je meč 24. kola, a na programu je petak 29. marta od 20 časova u Lazarevcu. Što se vremena tiče, tokom dana sunčano i malo toplije sa maksimalnom temperaturom do 15 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ove vesti televizije Jesenica. Hvala vam na pažnji.